Isus, na pučini ravnodušnog mora, napadoše ih pirati u potrazi za blagom ovog sveta. Brzim galijama krenuše za njima. Ubrzo ih sustigoše dok se nad more i pravednika spuštala gusta magla. Sa velikom verom priznavši Boga, sveti Sava učini sliku krsta na vetrove i talase i imenom Gospoda Isusa Hrista umiri vetrove i more. Kako zapisa sveti Sava, ljuti gusari se čudom pokajaše i pokloniše poput razbojnika Dismasa, koji je i sam raspet na krstu priznao raspetog Isusa za Hristosa. Slava blagoslovi gusare i lađa nastavi svoj put.